Gospodina Šiketa, Juharema i gospodina Raleta. Evo nešto specijalno za gospodina Raleta i gospodine sponzore. Pozdravim i želim sveta zdravlja Valentino Zvijezde i pozdravim direktora ova časti Cafe Bara M, brat Nerko. Ovo je časti Mala Sinu i Raleta. Časti ga skuću. Nije radi na rada. Tako? Je tako? Zašto si me ostavio?